Vremenski uslovi omogućili su da beogradski ekodezu prepodnevnim satima obavi planirano larvicidno tretiranje vodenih površina na teritoriji opštine Paraćina, zatim kasno popodne i uveče takođe sa zemlje obavi za prešivanje protiv odraslih formi komaraca na svim projektovanim površinama. To je drugo od ukupno 5 tretmana koji se sprovode tokom godine dinamikom i intenzitetom koji prati životni ciklus ovih insekata. Juče je završena druga akcija za prešivanje komaraca na teritoriji naše opštine. Ona je obuhvatila larvicidni tretman negde u popodne i u popodnevnim časovima za prešivanje odraslih forma komaraca na teritoriji grada i na teritoriji seoskih mesnih zajednica, i to onih seoskih mesnih zajednica koje su bile pogođene poplavnim talasom prošle godine, bez obzira da li se radi o Moravi, Crnici, Suvari ili reki Grzi, sva ta sela koja su bila na neki način indirektno ili direktno pogođena poplavama su tretirana i prošle godine protiv odraslih forma komaraca i larvicidom i ove godine da bi se smanjio broj populacije komaraca na teritoriji opštine Paraćina. Drugom akcijom obuhvaćeno je gradsko naselje i 20 sela koje gravitiraju oko vodotokova. U prvoj akciji obavljen je larvicidni tretman, a prema ovogodišnjem programu suzbijanja komaraca predviđen je aviotretman na teritoriji čitave Paraćinske opštine, kao i dva tretmana odraslih formi u seoskim mesnim zajednicama.